Braćo i sestre, znate, nekad ljudi postavljaju pitanje, ona šta ako neko nije živio sa roditeljima muslimanima, ili šta ako neko je rođen daleko od džemata, od imama, od prilike da sazna za Kur'an. Allah Dželšanu je pravedni gospodar, znate. Allah zna za svačiji trud i nijet da spozna istinu. I Allah je taj gospodar plementi koji će pravedno vagati ljudska djela. Jer mi ne znamo čiji uzdah je kod Allaha veći možda od 10 godina i više namaza. Ne znamo mi. Naravno da mi koji znamo za istinu treba da za istinom idemo. Ali mi ne znamo vrijednost i težinu naših dijela. I zato to što smo okruženi sa ljudima koji se izjašnjavaju kao muslimani, hvala Allahu, imamo slobodu, imamo džemate, imamo džamije, imamo ljude od kojih možemo da učimo. Možda nam je to samo još veći teret i odgovornost pred Allahom da još bolji vjernici budemo, a možda mi taj emanet nismo ispunili. Mi se trudimo, ali ne znamo. Dok neko ko je daleko od svega i za istinom krene, kaže gospodar, وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ. Onaj ko bude vjerovao u Allaha, Allah će srce njegovo uputiti. I zato kad ulema prevodi one ajete, إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ ili قَوْمَ الْكَافِرِينَ, Allah neće uputiti nevjernički narod. Može se prevesti u nekim tumačenjima, Allah ljude nikad ne upućuje na nevjerovanje. To je ljudski izbor. Isto tako kad Allah Dželšanom kaže Allah će uputiti koga hoće. Jeste, koga hoće Allah, ali onoga ko hoće. Dakle, onoga ko istinu traži. Selman nam je Allahova mudrost kao paradigma. Kad se istina traži, do istine se dođe. Iz daleke Perzije, gdje se vatra obožavala, gdje se nije za Allaha znalo, toliki put prešao da bi upoznao i spoznao istinu, onda nema niko, kao što se u jednom hadisu navodi, nema opravdanja pred Allahom čovjek koji preživi 60 godina ne spozna istinu. Ne spozna la ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.